Sindikat novinara Srbije u Prvomajskom proglasu poziva kompletnu medijsku zajednicu i državu da zajedno pomognu u jačanju ekonomskog statusa novinara i medijskih radnika, jer kako kažu, bez toga nema slobode medija. U proglasu se ukazuje da zaposleni u medijskoj delatnosti rade u nesigurnim uslovima, za male i neredovne plate, često bez ugovora i u zabranu da se sindikalno organizuju i štite svoja radna i profesionalna prava. Očekivati od njih da se bore za javni interes kad ne mogu da se izbore za ličnu egzistenciju neprikladno je i nepristojno, napominje Sinos. U proglasu Sinosa apeluje se na sve učesnike na medijskoj sceni Srbije da odmah pristupe uspostavljanju socijalnog dijaloga i zaštite profesionalnu i radnu poziciju novinara i medijskih radnika u skladu sa evropskim standardom. To znači potpisivanje nacionalnog kolektivnog ugovora za medijsku delatnost, objašnjava Sinos i za to predlaže plan u 6 tačaka.